بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، كهبال الله سبحانه وتعالى غسبدارو سي سيتوا na svim nijametima i blagodatima kojima nas je obasuo, posebno na blagodati nijameti dina Islama. Neka salavat i salam na posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, ashabe i sve one koji slijede njegov utabani, sigurni put do sunnjega dana. A nakon toga, zadovoljstvo mi je izuzetna čast da budem sa vama danas ovdje. Allah subhanahu wa ta'ala da vas nagradi što ste se odazvali, da nagradi organizatore, sve oni koji su na bilo koji način učestvovali u ovoj organizaciji najljepšom nagradom. Na samom početku želio bih spomenuti jedan hadis kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem podstiče nas, obavještava nas o jednom načinu, o jednom o vrsti meleka, i podstiče nas ovom, u ovom hadisu da što više boravimo na ovakvim mjestima, na ovakvim druženjima. Govori o toj vrijednosti. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da Allah subhanahu wa ta'ala ima posebne meleke koji idu putevima, traže mjesta gdje se uzvišeni Allah spominje. Pa kada nađu takvo mjesto neki od njih, onda pozovu ostale, kažu: dođite, dođite. I onda se okupe i svojim krilima to mjesto natkriju sve do dunjalučkog neba. I onda je gospodar subhanahu wa ta'ala pita, a on najbolje zna, šta je to, kaže? Šta se dešava? Zašto to radite? Šta tu ima? Kaže gospodaru: ima jedna skupina. Šta, kaže, rade oni? Kaže: oni te veličaju, hvale te, uzdižu te, zikr te čine. A kaže gospodaru, kaže gospodar melekima: a jesu me oni vidjeli? Kaže: nisu, gospodaru, naravno. A šta, kaže, da su me vidjeli, još bi te više gospodaru veličali, slavili, hvalili i uzdizali. Kaže gospodar dalje: a šta oni traže onda od mene? Šta hoće od mene? Kažu meleki: traže od tebe džennet, gospodaru. A jesu ga vidjeli? Nisu. A šta da su ga vidjeli? Kaže, onda bi ga još više tražili, još bi više za njim žudjali, još bi više radili za njega. A kaže dalje gospodar: a od čega se utječu meni? Kaže, utječu se, gospodaru, od vatre džehennemske. Jesu li je vidjeli? Nisu, gospodaru. Šta da su je vidjeli? Još bi više utočište od nje tražili, još bi se više bojali nje. I na kraju ovog podužeg hadisa kaže gospodar uzvišeni melekima, a on se ponosi ovakvim skupinama. Kaže: budite mi svjedoci da sam svima njima oprostio. Da sam svima njima oprostio. Kaže jedan melek: gospodaru, među njima ima čovjek koji je došao tu radi neke svoje potrebe, nije jedan od njih, ali eto sjeo sa njima. Kaže gospodar: budite mi svjedoci da sam i njemu oprostio. Jer onaj koji se nađe u takvom društvu nikada ne može biti nesretan. Nikada neće biti šta nesretan onaj koji se nađe u takvom društvu. Molim gospodara da ova naša sila, ovo naše mjesto i ova naša druženja budu od takvih druženja, i da ne izađemo s ovoga mjesta, da gospodar nam svima ne oprosti. Što se tiče današnje teme, braćo moje draga i cijenjene sestre,
kao što ste mogli vidjeti na plakatu, tamo smo spomenuli jedan ajet gdje uzvišeni gospodar kaže: a u Allaha se pouzdajte ako ste pravi vjernici. Općenito kada govorimo, bratiću moja draga i cijenjene sestre, o djelima srca, onda treba da znamo da su to jedna od, da su to najvrednija, možemo reći, slobodno djela. Da su mnogo vrednija djela srca od djela udova. I to je suština. Tu se nalazi suština. Iako je sve bitno. Da ne kaže neko što je poznato kod nas: ja vjerujem u srcu i to je to. Ne, tu je izvor, tu je temelj. Tu je suština u srcu. I naravno, ako se ta suština nađe u srcu, ako ona bude ispravna, bude iskrena, ako bude kako treba, neminovno će se ona pokazati i na djelima, ali je suština u srcu. Suština vjerovanja, suština svih djela jeste u našem srcu. Zato je jako bitno govoriti o djelima koja su vezana za srce. Nekoliko njih ima, kao što su iskrenost, kao što je ubjeđenje, kao što je bogobojaznost, kao što je sabur, kao što je strah, kao što je nada, kao što je zahvalnost, samoobračun. Sve su to djela srčana, srčani ibadeti koji su jako, jako bitni, a koji se često zapostavljaju. O njima se ne razmišlja. I onda ljudi možda daju nekada više važnosti onim formalnim stvarima, onim spoljašnjim djelima, međutim ovim suštinskim, ljudi nekada zakažu. Zašto? Zato što ne znaju ili ne vode računa o ovim. Zato se i dešava kod ljudi da kada ne vode računa o svome srcu, o tim ibadetima u srcu, samo vode brigu možda o ibadetima, onima koja su na djelu, zato se dešava da nekada, ili često možete sami da vidite, da vremenom čovjek odjedanput samo se promijeni. I da ostane čak i bez onih djela koja su vidljiva. Zašto? Nije problem tek tako nastao. Problem je došao iznutra. Zato što je u srcu nastao problem prije nego što je izašao na vidjelo. Zato je jako bitno da govorimo o ovim ibadetima srčanim i da povedemo brigu o njima. Jedan od tih ibadeta o kojem ćemo mi večeras govoriti jeste tevekul. Jeste tevekul, odnosno oslanjanje na Allaha. To je jedna posebna osobina svakoga vjernika. I to je jedna isto tako od najvećih obaveza svakoga muslimana. To je jedna od najvećih obaveza i najvećih stepena teuhida, vjerovanja čovjeka. Kroz tevekul, kroz oslanjanje na Allaha subhanahu wa ta'ala, čovjek potvrđuje sve tri vrste teuhida. Onaj koji se oslanja na Allaha, on potvrđuje Allaha za gospodara, to je tevhid rububije, jel tako? Potvrđuje da je Allah gospodar, onaj koji opskrbljuje, onaj koji je jak, snažan da i onaj koji je svemoćan, da u svakoj situaciji se odazove i da mu pomogne u svakoj situaciji. Isto tako, rekli smo da je to vrsta ibadeta, pa je s te strane i ovo potvrđujemo tevhid uluhije, tevhid ibadeta. A iz treće strane isto tevhid al-esma i wasifat potvrđujemo Allaha subhanahu wa ta'ala imena koja se odnose na tevakul, odnose se na oslanjanje Allaha subhanahu wa ta'ala. I on je isto tako, tevakul je vezan za sve vrste djela, kako ona djela koja su naređena, kako ona koja su pohvaljena i tako dalje. Kroz sva djela se prožima tevakul. Upravo zbog toga je velika potreba vjernika za tevakulom. Šta je to tevakul? Kada govorimo o tevakulu, moramo znati šta je to tevakul. Kada govorimo o tevakulu u tom jezičkom smislu, na arapskom jeziku, to je naravno riječ tevakul, arapska riječ koja znači oslanjanje, prepuštanje ili predavanje nečemu. Isto se tako kaže da je to iskazivanje nemoći i oslanjanje na nekog drugog. Znači da čovjek iskaže nemoć, da je on nemoćan, i da se oslanja nekog drugog kako bi mu taj neko pomogao. U šerijatskoj terminologiji, što nas više zanima, tevekul ima značenje pouzdanja u Allaha subhanahu wa ta'ala u svim mogućim situacijama. I traženje pomoći od njega i činjenje propisanih i dozvoljenih djela, na takav način se šta čovjek oslanja na Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, suština tevekula
jeste u činjenju propisanih dijela i ostajanje na onoga koji ih je propisao, to je uzvišenog Allah subhanahu wa ta'ala, i ubjeđenje da se sve nalazi u njegovim subhanahu wa ta'ala rukama. Pa ukoliko on to želi, to će se i desiti. Ukoliko on uzvišeni to ne bude htio, to se neće ni desiti. I to je, u ovome se zapravo vidi zašto je ta njegova važnost, njegova vrijednost. Da čovjek vjernik, musliman, prizna svoju nemoć. To je najveći vrsta ibadeta i najbitnija stvar. Zato što je suprotno tome šta? Oholost. Koju je Allah subhanahu wa ta'ala pokudio u Kur'anu i poslanih sallallahu alaihi wa sallam i oholima se prijeti džehennemom. Znači da onaj ko prizna da je slabašan pred Allahom subhanahu wa ta'ala, samo da prizna da je on slabašan rob i da prizna da je potreban svoga gospodara. To je jedna od najvećih stepena teuhida i vjere čovjeka. I tada je čovjek uspio, tada potvrđuje i svoj iman i svoj islam, potvrđuje da je on pravi vjernik. Potvrđuje da je on pravi vjernik. Tevakul ima veliko mjesto u islamu. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wa'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin." Na Allaha se, u Allaha se pouzdajte ili se oslonite na njega ako ste pravi vjernici, ako ste vjernici. Znači uzvišeni Allah u ovom ajetu tevakul učinio uvjetom imana. Znači uvjetom imana. A ako nema tog uvjeta, onda nema ni imana. Šta je ovdje uvjet? Uvjet je tevakul, oslanjanje na Allaha. Znači onaj koji se ne oslanja na Allaha subhanahu wa ta'ala, taj ne može biti vjernik. Ne možeš naći vjernika da kaže da je vjernik, a da se ne oslanja na Allaha subhanahu wa ta'ala u svim situacijama, pogotovo kada su teške situacije. To je potvrda, to je mjesto tevakula, da je Allah subhanahu wa ta'ala uvjetovao tevakul sa imanom. Pa ko ima tevakula, imaće i imana. To se dvoje ne može razdvojiti. Isto tako da čovjeka koji se istinski oslanja na Allah subhanahu wa ta'ala, znači ne može reći da čovjek nema imana. Kako će vjerovati u Allah, kako će biti vjernik, kako neće biti vjernik, a oslanja se na Allah subhanahu wa ta'ala. U drugom ajetu Allah subhanahu wa ta'ala isto kaže: "Fa'alayhi tawakkalu in kuntum muslimin." U prvom ajetu je došlo in kuntum mu'minin, a ovdje je došlo in kuntum muslimin. Uzvišeni Allah učinio je oslonac na njega dokazom ispravnosti islama. Ovo uzimajući u obzir onu razliku gdje islamski učenjaci dijele islam na tri ona stepena. Početni je islam, pa onda iman, pa treći ihsan. Znači da je najširi krug jeste islam, gdje ulaze svi muslimani i oni koji griješe puno. Onda iman, oni malo bolji, i ihsan, oni najbolji koji obožava Allah subhanahu wa ta'ala, kao da ga vide. Jer ako oni njega ne vide, on njih zasigurno vide. Znači da ovdje uzvišen Allah u ovom ajetu uvjeta ovo naš islam osloncem na Allah subhanahu wa ta'ala, pa to neminovno ukazuje na njegovu veliku vrijednost, njegovo mjesto. Ibn Tejmije rahmetullahi ta'ala kaže: "Uistinu je oslanost na Allaha obaveza." Naprotiv, kaže, to je jedna od najvećih obaveza. Jedna od najvećih obaveza, upravo kao što je iskrenost prema Allahu obavezna. Iskrenost, isto smo rekli, je jedan od srčanih ibadeta. To je obaveza svakome vjerniku, isto tako je obaveza da se čovjek oslanja na Allaha. Kaže dalje: "Uzvišeni Allah naređuje tevekul u brojnim ajetima i mnogo, kaže, više ga naređuje nego što naređuje neke od ibadeta, kao što su ona, abdes, kao što je kupanje u dženabeta i slično tako. S druge strane, isto tako zabranjuje oslanjanje na nekog drugog mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Ovo se naravno odnosi u onim stvarima gdje može pomoći samo Allah subhanahu wa ta'ala. Čovjek je najbolje da se oslanja u svim situacijama na Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, nije zabranjeno čovjeku da se osloni, da traži pomoć od ljudi ukoliko je u nekoj potrebi i ukoliko mu ti ljudi mogu pomoći. Sa'id ibn Džubeir, rahmehullahu ta'ala, rekao je, kaže, tevakul obuhvata cijeli iman. Tevakul, kaže, obuhvata cijeli čovjekov iman. Stoga istinski, kaže, potpuni oslonac na Allaha ne mogu ostvariti osim posebni vjernici.
Ne može to svako ostvariti. Osim posebni vjernice koji se spominju u hadisu, koji govori o ulasku u džennet 70.000 ljudi. Kad je poslanik sa nam rekao da će ući u džennet 70.000 ljudi bez polaganja računa. Molim Allah da nas učini da budemo od njih. Uće u džennet 70.000 bez polaganja računa. Onoga dana kada se sunce spusti, kada bude teško, kada ljudi budu svi u tom znoju, kada budu u mukama, kada budu u neizvjesnosti, kada budu u brigama, kada budu račun polagali, dovoljno je čovjeku samo da račun polaga, da ga Allah pita za njegova djela, da sluša svoje grijehe ili da ih gleda na suhufima. Dosta mu je kazne. Toga dana će biti skupina koja će ući u džennet bez polaganja računa. Njih 70.000. U drugoj predaji se kaže da će na svaku hiljadu biti još 70.000. Tako da je zasigurno ovaj broj još veći od ovoga. I nemoj čovjek da misli da ne može biti jedan od njih. Kaže, to su ashabi, to su neki posebni. Allah subhanahu wa ta'ala je njegov fadl, njegova milost, njegova dobrota je ona je ogromna. I nikad čovjek ne treba da sužava, ne treba da podcjenjuje sebe, nego treba da teži da bude jedan od njih. A kako da dođe do toga? U hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem to nam pojašnjava. Pojašnjava nekoliko stvari, kao što ćete vidjeti, kaže, to su oni koji ne traže da im se uči rukja, koji se ne bave praznovjerem i zloslutnjom, nema, to su ove, kako se kaže, zloslutnja, da čovjek stalno nešto, jel, vjeruje da mu nešto dolazi, donosi zlo i tako dalje, sujevjerja. Koji se ne liječe, kejon, to je jedna vrsta liječenja, žigosanjem koja je poznata bila kod Arapa. I kaže na kraju koji se istinski na Allaha oslanjaju. Sve ove tri stvari, ko bude radio, neke od njih nisu zabranjene poput ruke, čak i ovo liječenje, dozvoljava se u određenim situacijama. Međutim, sve ove tri stvari šta ukazuju da čovjek, ako i bude radio, da mu manjka, šta? Tevakul, oslanjaju na Allaha subhanahu wa ta'ala. Sve ove tri stvari. I suština ovoga hadisa jeste šta? Da osobina glavna oni koji će ući u dženet bez polaganja računa jeste šta? Istinski oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala u svim situacijama. To znači čist tevhid, čista vjera. Da se čovjek ne traži ni od koga da mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, da se ne oslanja na nekog drugog mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, da ne traži od nekog drugog mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, znači da je njegova vjera čista. Da naravno kod njega nećete naći ni primjesa širka, ni primjesa bilo čega od ti zabranjenih stvari, već je njegovo srce potpuno iskreno, jer se iskreno samo na Allaha subhanahu wa ta'ala oslanja. Jedan od takvih je bio i ashab po imenu Ukaša, koji je rekao nakon ovoga hadisa, Allahu poslanče kaže, dovi Allahu da ja budem jedan od njih. Pa je poslanče sam rekao, ti si jedan od njih. Nije to samo zbog dove poslanikove, sallallahu alaihi wa sallam, i zbog tog te, nego zato što je on to i zaslužio. Nego je šta? On to i zaslužio, pa se našao u situaciji. Tako i poslanik sa nama je prihvatio njegovo. Međutim, kada je ustao onaj nakon njega, kada kaže Allah poslanče dovi za mene, kaže sebe kakav biha Ukaša, kaže pretekao te u tome Ukaša. Nije poslanik sa nama htio da otvori ta vrata, ne bi tražio onaj, pa da traži neko ko ne zaslužuje, pa da ga poslanik sa nama mora odbiti, a to nije bilo od običaja, nije bilo od onaj od edeba poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Ono što ukazuje isto tako, braćo moje dragi cijene sestre, na važnost tevekula, jeste i to što ga Allah subhanahu wa ta'ala propisuje u najznačajnijim situacijama. U mnogim situacijama Allah subhanahu wa ta'ala opominje vjernike da se istinski oslanjaju na Allaha. I veže to za neke druge, za druge ibadete. Naprimjer, tevekul u ibadetu. Kada čovjek je u ibadetu, da se samo na Allah subhanahu wa ta'ala oslanja. Tad ima poteškoća, tad ima, od njega se traži. I tada Allah traži od tebe šta da se oslaniš na njega. Kaže uzvišeni suri Hud, fa'abudhu wa tawakkal alayhi. Kaže ti ga obožavaj i na njega se oslanjaj. Znači, obožavaj Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadete dok činiš, na Allah se oslanjaj, ni na koga drugoga. To se od tebe traži. Znači, u najbitnijim situacijama, poput ibadeta, poput namaza, poput džihada, poput drugih stvari, šta ti treba u tim situacijama? Treba ti oslonac, istinski oslonac na Allah subhanahu wa ta'ala. Naredio isto tako tevakul, je ovo jako bitno, u davetu, pozivanju na Allah, pozivanju u Allah subhanahu wa ta'ala vjeru. Kaže uzvišeni,
وَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. Kaže, oni koji se okrenu ti, reci, Allah je meni dovoljan, nema drugog istinskog Boga osim njega, ja se samo na njega oslanjam i on je gospodar arša veličanstvenog. Znači, zato onaj koji poziva Allahu, koliko mu se ne odazovu, oni koje on poziva, već se okrenu od njega i suprostavljaju mu se, neka će ga napast, neka će ga vrijeđat, neka će na razne načine će ga zijetit, šta njemu preostaje? Preostaje mu da se samo na Allah subhanahu wa ta'ala oslani. Prepusti njih i njima, prepusti njihovim djelima, njihovom ponašanju, a ti se osloni istinski na Allah subhanahu wa ta'ala, pa ćete Allah sačuvat njihovi spletki i sačuvat ćete njihovog zijeta. Ali je najbitnije od svega toga da se čovjek šta istinski, iskreno na Allah subhanahu wa ta'ala osloni u svim situacijama. Isto je tako naredio u borbi na Allahovom putu protiv neprijatelja, kada je rekao: in yansurukum Allahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dih wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ako vas Allah pomogne, nema tog koji će vas nadvladati. Ako vas on ostavi i prezrenim učini, ko je taj ko će vas pomoći nakon njega? Zato samo na Allaha neka se oslanjaju vjernici. Zato samo neka se na Allaha oslanjaju šta vjernici. Znači da ako te Allah pomogne, neće naći ma koliko bio brojni, jači, nadmoćni neprijatelj, ukoliko te Allah pomogne, ukoliko Allah bude sa tobom, a uvjetom jeste da se ti na njega osloniš, da od njega pomoć tražiš, a ne od nekoga drugoga, da se osloniš na svoje sposobnosti, na svoju snagu, nego da se osloniš iskreno na Allah subhanahu wa ta'ala. U toj situaciji Allah subhanahu wa ta'ala garantuje da ćete pomoći, i kada te Allah pomogne, onda zasigurno niko te neće moći pobijediti. I s druge strane, ukoliko te Allah ostavi, ili zbog svoje mudrosti, ili zbog tvojih grijeha, ukoliko te ostavi bez njegove pomoći, onda ko će te pomoći mimo njega? Isto tako, prilikom traženja opskrbe. I ovo je jako bitno danas, na današnjem vaktu, kada se na svakom koraku priča o poskupljenju, o nestašicama, o pomanjkanju posla i tako dalje, ljudi bježe odavde i tako dalje. Jako je bitno da čovjek zna ove stvari, da se u situaciji kada traži opskrbu od Allaha subhanahu wa ta'ala, kada traži, kada trči za dunjalukom i tako dalje, da zna da se mora osloniti na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaže uzvišeni: وَمَنْ يَتَقِ اللَّهِ يَجْعَلَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Onome ko se istinski Allaha bude bojao, Allah će mu dati izlaz i obskrbit će ga odakle se on i ne nada. Ako se na Allaha osloni, on mu je dovoljan. Ako se na Allaha osloni, on mu je dovoljan. Ovo je jedan od ajeta koji je stvarno jako, jako čudan i o kojem vjernik treba da razmišlja često. Allahovo obećanje je istinito. Kada Allah kaže: وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ يَجْعَلَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Ko se Allah istinski boji, ko se isto tako na njega osloni, Allah će mu dati izlaz iz svake situacije, makoliko ona bila teška, makoliko dunjaluk stisnuo čovjeka, ako se istinski na Allaha osloniš, Allah će ti dati izlaz iz te situacije i obskrbit će te odakle se i ne nadaš. Ovo kažu učenjaci. Imaš ti situacije gdje se čovjek nada, gdje znaš da će ti plata, gdje znaš da će te neko sa strane. Međutim, ovdje Allah daje izlaz, dakle čovjek se ne nada nikako. Kada bi čovjek uzeo pa da računa i onda kaže odavde, ma šanse nema da mi odavde može doći. Ne, odatle će baš iz takve situacije, sa takvog izvora će te Allah subhanahu wa ta'ala obskrbiti ukoliko se na njega istinski osloniš. A isto je jako bitna stvar u ovom ajetu: وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ, bogobojaznost. Bogobojaznost podrazumijeva šta? Upućuje na način traženja ove opskrbe. Bogobojaznost znači da se čuva čovjek harama, da se čuva čovjek grijeha. I to je takva, da čovjek radi ono što je Allah naredio, a da se kloni onoga što je Allah zabranio. To je definicija takvaluka. I kada takav način ti budeš tražio rizik i na takav način budeš tražio izlaz iz situacija, ne da čovjek za malu sitnicu onda traži načine harama, kako da pokaže moram, da traži rizik, da traži opskrbu na haram, na nedozvoljen način,
I onda kad ne vidi u tome bereketa, onda se zapita gdje sam ja to pogriješio, zašto mi Allah ne da i tako dalje. Znači da je uvjet ovdje da se čovjek istinski pravo na Allaha subhanahu wa ta'ala osloni. Isto je to došlo u hadisu od Omara radijallahu anhu, poznatom hadisu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada biste se vi istinski na Allaha subhanahu wa ta'ala oslanjali, on bi vas opskrbio kao što opskrbljuje pticu. Ona izađe i ujutru kaže praznog stomaka ovdje, onda se naveče vrati punog stomaka. Kako? Allah je opskrbio. Ne zna ona gdje će ga naći kad izađe. Hoće li ovdje neko posao, ona neku hranu, neko posao ili neko nahranio, ili ona ne zna kako je. Međutim, istinski se oslonila na Allaha subhanahu wa ta'ala. Zna da će Allah opskrbiti, to je tako fitra kod njih. Kada mi tako radili, kada bi se tako istinski sa ubjeđenjem da će nas Allah sigurno opskrbiti, da će nas pomoći, kada bi se tako na Allaha oslanjali, onda bi i nama Allah subhanahu wa ta'ala, ovo je obećanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allah bi nas isto tako opskrbio. Prenosi se od Enesa ibn Malika radijallahu anhu da je neki čovjek rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: Allahov poslanice, kaže, hoću li svezati ovu devu ili ću se osloniti na Allaha subhanahu wa ta'ala? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: zaveži devu pa se onda osloni na Allaha subhanahu wa ta'ala. Evo je definicija, praktična primjena oslanjanja na Allaha subhanahu wa ta'ala. Od tebe se traži da poduzmeš sve ono što možeš, sve sebebe koje možeš, sve razloge da poduzmeš, da dođeš do onoga što tražiš, do željenog cilja, do rizika, do nafake, do bilo čega što tražiš. Međutim, nakon toga se oslanješ na Allaha. E to je istinsko, iskreno i ispravno oslanjanje na Allaha subhanahu wa ta'ala. Nije ispravno oslanjanje na Allaha subhanahu wa ta'ala da čovjek samo zalegne da kaže: mene će Allah opskrbiti, on će mi dati izlaz, a da čovjek ne poduzme ono što može. Ono što može. Nekada je sama dova jedino što čovjek može da poduzme. Pa poduzmi to. Ako ne možeš ništa, nemaš načina. Čovjek može nekad biti takav da nema nikakvog načina i nema razloga da ga on može poduzeti. Međutim, ima razlog jedan. Od najvećih razloga, to nije bilo razlog zadnji, to je prvi i zadnji razlog, jeste oslanjanje na Allah subhanahu wa ta'ala i dova iskrena njemu. Ta dova je jedan od najvećih razloga da čovjek podigne ruku i da traži Allah, ruke da traži od Allaha subhanahu wa ta'ala. I to je jedan od razloga. Znači ovdje definicija, kao što će ovdje spomenuti, kada je Imam Ahmed bio upitan o čovjeku koji je, možda možemo reći, glumio neku bogobojaznost i oslanac, kaže, ima ljudi, kaže, koji govore, mi se istinski, ništa, kaže, ne rade. Samo legnu, kaže, govore, mi se istinski oslanjamo na Allah. Kaže Ahmed ibn Hanbel, kaže, to su novotari. To nije istinsko oslanjanje na Allah, subhanahu wa ta'ala. Suprotno je ovome hadisu gdje je poslanac sallam rekao onome ashabu, šta, sveži devu. Tvoje vezanje deve jeste da poduzmeš ono što je do tebe. Da ustaneš ujutru, da zasučeš svoje rukave, da potražiš posao, da potražiš da načina, bilo koju situaciju, ne odnosi se ovo samo na rizik, bilo koju situaciju, bilo šta da tražiš, bilo koja teška da je situacija ili laka, bilo šta, na tebi je da poduzmeš ono što možeš, na tebi je da uradiš ono što se od tebe traži, ono što možeš ti. Nakon toga se osloniš na Allah subhanahu wa ta'ala i to je ispravno oslanjanje na Allah subhanahu wa ta'ala. Kada je upitan jedan od selefa, Ebu Hazim, kaže, zanimljiv govor njegov, kaže, šta je tvoj imetak? Pa je odgovorio, pouzdanje u Allaha i okretanje od onoga što ljudi imaju u svojim rukama. Oslonim se na Allaha, ne gledam šta je u ljudskim rukama. Kaže, drugi prilike mu bi rečeno, ti si doista miskin, siroma. Kaže, kako da budem siroma kad za gospodara imam onoga koji je vlasnik nebesa i zemlje i onoga što je između njih? Kako mogu ja biti, kaže, siromaš? Isto tako mu kažu jedne prilike, Hazime kaže, vidiš kako su cijene porasle, sve je poskupilo. Kaže, rekao, u istinu, kaže, onaj koji me opskrbljivao dok su cijene bile niske, dok je bilo sve jeftino, isti taj me, kaže, opskrbljuje i kada poskupe. To je istinski oslanac na Allaha subhanahu wa ta'ala. Kada je Hasan al-Basri bio upitan o tevakulu, rekao je, to je zadovoljstvo Allahom. Da bude zadovoljan Allahom u svakoj situaciji, šta god Allah odredi tebi, da si zadovoljan Allahom, Allahom odrebom, Allahom podjelom rizika. U svakoj situaciji ono što Allah odredi ti je zadovoljan i tad se osloniš istinski na Allah subhanahu wa ta'ala.
kaže, kada Imam Ahmed isto tako bio upitan o tome šta je to istinski oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala, kaže, to jeste da se istinski na Allaha subhanahu wa ta'ala osloniš, ali da nakon toga tvoje srce ne žudi ka ljudima. Nemaš želju da neko od ljudi dođe sa nečim. Ti neko, ljudi, neko drugi od ljudi pomogne. Ti se oslanjaš na Allaha, ali kontaš, Allah će me obskrbiti preko ovoga, preko onoga. Da gledaš šta je u ljudskim rukama. Ne, ne očekuješ ništa od ljudi, nego očekuješ samo od gospodara. To je istinski oslonac. Kada govorimo, braćo moja draga, cijene sestre, o bilo kojem ibadetu, najljepše shvatimo kroz primjere, je li tako? U arapskom isto kažu da kroz primjer se kaže najljepše razumije šta se hoće kazati. Najbolji primjer nama u svim ibadetima je ko? Općenito svi poslanici, alejhimussalam. Naravno, Allah subhanahu wa ta'ala kaže لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Vi u Allahovom poslaniku imate najljepši, imate divan i najljepši uzor. Međutim, općenito, kroz Kur'an kada gledamo, Allah subhanahu wa ta'ala nam navodi primjere od svih poslanika, neki manje, neki više. Zašto Allah subhanahu wa ta'ala nama to navodi? Allah nije spomenuo mnoge te predaje, mnoga ta kazivanja, te priče, nije spomenuo tek tako, da bi Kur'an knjiga bila zanimljiva. Ako što danas ljudi kada pišu knjigu, pa donese od nekud neku priču, pa izmišljenu, pa umišljenu, pa ovako, pa onako, da bi onaj korice knjiga malo bila onaj deblja i da bi bilo zanimljivije ono što se čita. Možda čak nema nikakve pouke, niti ima ona, možda je to zanimljiva, smiješna. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu ni jedan harf nije spustio, a da u njemu nije, da nije mudrost. Nijedan harf nema viška u Kur'anu. Sve je s mudrošću, izuzetnom mudrošću i savršenstvo. Sve ima svoje. I one priče koje nam je spomenuo, zbog čega je spomenuo, kako bi se šta ugledali na poslanike, na poslanike, na kazivanja, na ono što da bi iz toga izvukli pouku, da bi primili poruke i da bi onaj primili u našim životima. Kada govorimo o istinskom oslanju na Allaha subhanahu wa ta'ala, ne možemo da ne spomenemo primjer oca svih poslanika. Ko je bio otac poslanika? Otac poslanika ga zovu Ebul Enbija. Ibrahim alaihissalam, Allah te nagradi. Zašto je bio Ibrahim alaihissalam otac poslanika? On je bio Allahov prijatelj, međutim, to je druga njegova osobina, Halilullah, bliski Allahov prijatelj. Međutim, zašto se on naziva otac poslanika? Isto tako da je bio umet za sebe. Međutim, ovdje kada kaže da je bio otac svih poslanika, misli se na to zato što su svi poslanici koji su došli nakon Ibrahima alejhiselam iz njegove loze došli. Od njegova dva sina. Ismaila alaihissalam i Ishaqa alaihissalam. Svi poslanici od Benu Israila, to su iz loze Ishaqa alaihissalam. Sin Ishaqov je bio Jakub, koji nosi ime Israil. Zato se kaže Benu Israil. Svi poslanici su bili od Benu Israila do Isa alaihissalam. Jedini koji je iz loze Ismaila alaihissalam je bio ko? Muhammed sallallahu alaihissalam. Zato što Ismaila alaihissalam došao sa svojom majkom Hadžer, nastanio se u Meki i odatle, tu je nastao život sa onim plemenom i iz te loze nastao je Kurejiš i odatle je došao i poslanik sallallahu sallam. Ibrahim alaihissalam je primjer u mnogim stvarima. Primjer bliski Allahov prijatelj, umet za sebe, primjer u teuhidu, primjer u svim stvarima. Primjer oslanjanju na Allaha subhanahu wa ta'ala kada je uradio što je uradio sa onim kipovima, nije mogao da gleda još kao dijete, se suprotstavio svim vrstama nevjerstva, svim vrstama širka i kufra koja su bila prisutna u njegovom vremenu. Onima koji su obožavali sunce, mjesec, zvijezde, onima koji su obožavali kipove, onima koji su obožavali onoga kralja Nemruda, razni su bili onaj nevjernici, mušici u njegovo vrijeme, svima se on suprotstavio. Onima koji su obožavali kipove suprotstavio se na način da kada im je bilo vrijeme, kada su otišli na njihov praznik da izašli iz tog grada, da skratimo, on je došao i polomio im sve kipove na mjestu gdje su ih oni držali. Uzeo onu sekiru, još kao dijete, polomio ih i ostavio kod onog najvećeg. Kada su oni vratili, kažu, ko je uradio ovo sa našim? I onda su došli do zaključka, neko je rekao da i on spominje po lošem, kažu ti, jesi ti uradio? Kaže, ne, kažu, uradio ovaj najveći.
Pogledajte, kaže, ovo se, ona macola je kod njega, on je polomio. Pa se, kaže, vratili, počeli da malo došli kao sebi, međutim, ponovo je proradio i nad, kaže, ti znaš da oni ne razumiju, da oni ne pričaju, da sami definisali glupost obožavanja tih i besmislenost obožavanja tih kipova. Međutim, i nadi, nisu htjeli da se ova. I na kraju, kaže, davali su prijedloge, šta da urade sa Ibrahim? Onda kažu, harriku, kaže, zapalite ga. Onda su naložili toliku vatru da to ne zapamće u historiji, nikad prije njega nije veća vatra. Donosili što su god imali da bacaju na tu vatru. I na kraju nisu mogli da ga bace u tu vatru direktno zbog velike vrućine, koliko je jaka bila, nego su napravili katapult da ga bace. I u tom trenutku kada su bacili Ibrahima, alejsalatu vesselam, zamislite taj trenutka, tako. Dok je letio prema vatri, zna sad šta se dešava sa njim, gotovo. Međutim, jel posustao, jel izgubio nadu Allahu subhanahu wa ta'ala milost, u tom trenutku mu dolazi ko? Dolazi mu melek Džibril. Melek koji je bio zadužen da čuva poslanike, da bude njima na usli, da donosi objavu. Kaže, Ibrahim, kaže, treba li ti išta? Kaže, od tebe ne treba. Hasbunallahu, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Izrekao je ove riječi koje su došle do Allaha subhanahu wa ta'ala, koje su bile razlogom da Allah subhanahu wa ta'ala promijeni zakonitosti na dunjaluku, da promijeni zakonitost vatri, koja ima šta osobinu da prži, ima osobinu toplote, da promijeni i da je učini da, kada je rekao Allah subhanahu wa ta'ala u tom trenutku, ja naru kuni brdan wa salaman ala Ibrahim, o vatro, kaže, budi hladna i spasonosna na Ibrahima. Pa Ibrahim je sam proveo 40 dana u vatri i to su svi gledali. Čak mu kažu upreda jedno da je mu majka dolazila da ga zijareti u vatri. Da Allah subhanahu wa ta'ala tako dao da mu vatra ništa nije. I to su svojim očima gledali. Nisu mogli da, ona, i ponovo nije to bio razlog da prihvate nikog. Niko od njegovog naroda Hama nije povjerovao u njega osim njegova žena Sara i njegov bratić, šta je bio, Lut, alejsalam. Samo su oni prihvatili, povjerovali njega. Znači da njegovo istinsko oslanjanje na Allah subhanahu wa ta'ala i ove riječi koje je izgovorio u tom trenutku, da je Allah subhanahu wa ta'ala, da je Allah dao da one budu razlog da se promijene te zakonitosti i da Allah subhanahu wa ta'ala učini vatru hladnom. Kažu mu fesiri da je Allah subhanahu wa ta'ala rekao onoj vatri kuni brden i da je tu zastao, kaže Ibrahim bi se smrzao u vatri. Da je rekao samo budi hladna, nego je nastavio, kaže, o salamen, i da budeš spasonosno, da bude prijatno Ibrahim u vatri. Kad je to rekao, onda je vatra bila za njega prijatna. Isto tako, subhanallah, primjer njegove žene, druge žene, Hađar. Znate da je Hađar poklonio onaj faraon zulumčar što je bio u Egiptu kada je htio da naškodi Sari, tako dalje, da skratimo, da je poklonio njoj Hađar i da je ona poslije darovala nju Ibrahimu, ali salam da je oženi, ona je bila druga žena i ona je odmah, a Sara nije imala prije, nije imala djece. Kada je ona zatrudnila, rodila svog sina Ismaila, Allah subhanahu wa ta'ala objavio Ibrahimu, ali salam da odje sa njima gdje? Da ih odvede u Meku. U Meku tada ništa nije postojalo, niti života, niti vode, niti jednog drveta nema u Meku. Znate, u Koranu kada Allah subhanahu wa ta'ala opisuje Meku, fi arudin gajri vi dhar'in, da ih je ostavio u zemlji gdje nema. Ne može se ništa saditi, nema usjeva, nema ništa. Takva je Meka koju bi vidio, je samo krš, kamen. Ništa nema u Meki da rađa. I dođe Ibrahim a.s., ostavi ih u blizini Kabe, tada je bila zatrpana, nije imala, ostavi ih i okrene se i krene. Nije htio gledati u njih da ga ne bi slučajno, to je naredba od Allah subhanahu wa ta'ala, da ga ne bi emocije možda povukle ili taj osjećaj za djetetom ili za ženom, pa da ne izvrši Allah subhanahu wa ta'ala naredbu, nego se okrenuo i ostavio. Pa kad je ona vidjela da nema tu ništa, nema vode, nema života, nikakvoga pustinja, toplina, sunce, kaže ona njemu, ja Ibrahim, kaže, limen te trukuna, kaže, kome nas ostavljaš Ibrahim? On samo se okrenuo i ide i ne okreće se. I na kraju ona vidjela da je to naredba sigurno od Allaha. Kaže njemu, Allahu amarake bihada, jel ti, kaže, to gospodar naredio? Ibrahim samo kaže, nam, samo glavom pokaže da. Kaže, idhen la yudayi'un Allah. Ove riječi koje ona subhanahu wa ta'ala izrekla, ta vjernica koja je odgojena u kući najboljeg odgajatelja. Da je odgojena na takav način da u ovoj situaciji zna, ako je od Allaha to kaže, idhen la yudayi'un Allah. Ako je tako, Allah nas neće,
Allah neće da, da propadnemo. Je li tako? I onda je nakon toga, nakon tih riječi, nakon tog istinskog oslanca na Allaha subhanahu wa ta'ala, uzvišeni gospodar poslao meleka Džibrila, najodabranijeg meleka, da dođe da ovoj ženi pomogne. I onda je melek Džibril udario. Nakon što je ona poduzela ono što je bilo do nje, trčala sa Safe na Mervu, tražila, ima li ikoga da išta pomogne. Bilo šta, ništa nije mogla naći. Ono što je imalo od vode i hrane kod njih, to je prošlo za par sati. Onda je gledala, ništa nije. I onda je Allah subhanahu wa ta'ala dao da kada je melek Džibril udario svojim krilom da potekne Zemzem. Do današnjeg dana svi mi osjećamo bereket ovog istinskog oslanjanja na Allaha subhanahu wa ta'ala, ove žene koja je bila robkinja prije, međutim koja je shvatila ispravno vjeru, shvatila ispravno oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala. Pošto nam vrijeme dozvoljava imalo još, ja ću završiti ono na najbitnije od ovih drugih stvari, možemo sa još jednim primjerom, primjer Musa alejhi selam. Znate, Musa a.s. isto jedan od odabranih poslanika. Pet su najodobranijih poslanika. Nuh a.s., Ibrahim a.s., Musa a.s., Isa a.s. i Muhammed a.s. Oni se nazivaju ulul azmi min ar-rusul. To su pet odabranih poslanika. I za njima je Allah subhanahu wa ta'ala posebno mjesto darao i posebno mjesto u Koranu isto tako da o njima govori. Zato su njihova kazivanja, posebno Musa a.s., najviše kazivanja su vezana za Musa a.s. i njegov narod. I koja iskušenja je trpio Musa a.s. sa svojim narodom. I Allah ga je poslao između ostalog da vrati Benu Israil iz Egipta u njihovu običanu zemlju, u zemlju Mubaraka, to je Palestina i Šam. Odakle oni u Egiptu? Ko zna? Odakle Benu Israil u Egiptu? Od Jusuf a.s. Oni su živjeli inače u Šamu. Kada Jusuf a.s. dospio kako je dospio u Egiptu, on je tu ostao i povukao je svog oca Jakuba a.s. i svoju braću i onda su oni tu nastanili. I odatle su nastali njihova i onda su oni tu. Dok su bili oni faraoni vladari koji su znali za ona vrijednost Jusufa a.s., oni su bili počašćeni, imali su ugledno mjesto. Međutim, kako su se mijenjali faraoni, došli su oni koji su ih potčinili i učinili da budu robovima. I između ostalog, Allah subhanahu wa ta'ala je poslao Musa a.s. da njih izvadi iz Egipta, iz robovanja faraonu, da ih vrati u obećanu zemlju. Kada je došao Musa a.s., kao što znate njegovo kazivanje, nakon što je dobio objavu, nakon što je bio u Medjanu, kada se vratio, dobio je objavu i došao je u Egipt. Nakon svega uzeo je, u jednoj noći uzeo je svoj narod, koji je bila velika, stotine hiljada, neko kaže da ih je bilo, Allah najbolje zna. Uglavnom, svi su se alarmirali u toku noći i pobjegli su iz Egipta i krenuli su prema Palestini. Kada su došli do mora, moraju preko mora ići, nema drugog načina. Kada su došli do tu, u međuvremenu, naravno, ljudi su vidjeli da im nema sluga, nema nikoga od njih, alarmirali su. Kaže faraon, ustanite, i onda se opremila vojska i krenuo je faraon na čelu vojske i krenuo za njima. Ono što želimo reći, kada je došao Musa a.s. do mora, ispred njega je bilo more, a iza njega je bio faraon sa svojom vojskom kojima se ne može suprotstaviti nikako. Narod ne naoružan. Bez oružja, bez onaj vojne opreme, bez ničega, ovamo jak neprijatelj koji ima oružje, ima se. Kada je došao narod koji je bio sa Musa a.s., kažu njemu, imali su ružan inače odnos prema Musa. Pogledaj, kaže, šta smo dobili sa tobom? Jer išta ti si nam obećao da ćeš nas izvaditi, da će nam biti bolje, vidiš s nama samo još gore i gotovi smo, sad smo nastradali. Kaže Musa a.s. tada, da Allah subhanahu wa ta'ala fa'uhajna ila Musa, kaže, kella. Ovo je ono što sam htio reći. Kaže Musa a.s. Kella inna ma'ija rabbi se jehdin. Ne, kaže, tako mi gospodara. Ne, sa mnom je moj gospodar, on će mi pravi put ukazati, on će me pomoći. Jer je znao Musa a.s. nakon što je to objava bila, što mu je Allah dao, što ga je Allah uputio da dođe na takav način, znao Musa a.s. da će ga gospodar pomoći. Kaže, kella inna ma'ija rabbi se jehdin.
I nakon ovih riječi, nakon ovih riječi, nakon ovog istinskog oslonca na Allaha subhanahu wa ta'ala, šta se dešava? Jedna od najvećih muđiza, čuda koja se desila, koju svi priznaju, da se more rastvorilo, kad je Allah subhanahu wa ta'ala poslije objavio Musa alaihi salam, da kaže udari sa svojim štapom more, pa se more, šta, otvorilo, pa su prošli more, da je more postalo suho, da su prošli i da je nakon toga se vratilo, da su kaznili ona. Zbog čega? Zbog i njegovog istinskog Musa, zbog istinskog oslonca Musa alaihi salama na Allaha subhanahu wa ta'ala. I da je Allah isto tako dao, kao što je promijenio zakonitost vatre da ne prži Musa alaihi salam, isto je tako promijenio zakonitost mora, vode, da ne bude šta, da ne bude tečna, nego da bude da bude ustajala kako, da bude stojeća kako bi Musa alaihi salam i njegov narod onaj, prošli. Kazivanje ovome su mnogobrojna o poslanicima, kada bi uzeli govori o ashabima, o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, o mnogim, imali bi puno. Ono što ću još reći, da ne bude da nismo spomenuli na primjere našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i koji je naš najbolji uzor. Svi poslanici su nam uzor, međutim onaj kojeg smo mi obavezni da slijedimo i da radimo po onome što je on pozivao, jeste naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ajet kojeg smo citirali: لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه في الله بصنيكو imate najbolji uzor. Kada uzmemo samo jedan primjer poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a isto tako i primjer njegovih ashaba koji nisu bili poput sledbenika Musa alejhi salama, nego su bili istinski sledbenici poslanika sallallahu alejhi ve sellem, istinski oslonjeni na Allaha. Pogledajte se situaciju samo iz primjera kada je bila bitka na Hendeku, kada je iskopan onaj kanal i da su nevjernici, da su se okupili toga dana. U toj bitci se okupali svi neprijatelji. Od Kurejšija pa su pokupili koliko su god mogli, 10 ili više. Zato se spominje njihov događaj u suri Ahzab, saveznici. Da su se napravili takav savez i da se okupilo toliko vojske koje nikada prije toliko u historiji kod Arapa nije bilo poznato. Najveća vojska koja se okupila. Šta je bilo muslimana? Šaka njih u Medini. I to im došli na Medinu. Ako uđu u Medinu, pobiće njih, žene i djecu, zatrće islam u kompletu. Pa da su munafici i jevreji koji su bili, kako se spominje u ajetu, došli su i da ih malo uplaše. Da ih uplaše i da ih zaplaše, da kaže kako vi to, kad znate šta se dešava, zar se ne bojite? Kaže, الَّذِينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسِ إِنَّ نَاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ إِمَانًا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Kaže onima kojima je kada su im ljudi rekli neprijatelji se okupljaju oko vas, pa ih se kaže pribojite. Jer se pobojali. Ne tako mi Allah, nego kaže fezadehum imanehum. To im je još više iman povećalo. Umjesto da se poboje, da kažu poslaniku vidiš i ti tvoji islami šta si nam uradio, sad će nas pobiti, nestaćemo. Ne, nego kažu to im je još više iman povećalo. To im je još više iman povećao i onda su rekli dovoljan nam je Allah i divan je on zaštitnik. Hasbun Allah u ni'mel wakil. Je li im bio Allah subhanahu wa ta'ala dovoljan nakon ovoga? Jesu li mogli šta neprijatelji svi koji se okupili? Ne, tako mi je Allah. Allah subhanahu wa ta'ala poslao svoju vojsku i nisu mogli ništa i niko da sahaba Haman, osim pojedinci, mali broj njih koji je strada u tim. Tako da Allah subhanahu wa ta'ala ovdje isto tako spominje u drugim ajetima. Međutim, trebali smo ovdje govoriti isto tako kako postići istinski oslonac na Allah subhanahu wa ta'ala, spoznan svoga gospodara, posjedanje za svim djelima koji uzvišeni Allah traži, ostvarenje istinskog tauhida, prepuštanje Allahu svih stvari, lijepo mišljenje o Allah subhanahu wa ta'ala, od najbitnijih stvari, predavanje srca uzvišenom Allahu, oslanjanje na Allaha prije samog djela i zadovoljstvo nakon odredbe, onda mnogi plodovi koje imamo od koristi od tevekula, kao što je istinski oslonac na Allah subhanahu wa ta'ala, razlog je pobjede na depretnje. Onda nakon toga istinski oslonac na Allah, razlog je postizanja koristi, odagnavanja štete i nedaća i dunjalučkih i ahiretskih. I na dunjaluku, kao što smo spomenuli, čovjek ima koristi od nafake, od rizika, od obskrbe i tako dalje, a isto tako i ovi ahiretski. To je siguran put do obskrbe ko se na Allah istinski oslonio, on će mu dati. Isto tako da je od najvećih koristi tevekula, onaj hadis koji smo spomenuli, ulazak u džennet bez polaganja računa. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da primi od nas i molim ga uzvišenog da budemo jedni od onih koji će ući u džennet bez polaganja računa, da nam pomogne u
na našem putu, na ovome putu, da nam pomogne u ostvarivanju istinskog oslonca iskrenosti prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Amin. Divan subhanika Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahu nas nagradio na strpljenju. Podario vam svako dobro.